Crveni krst Lazarevac u saradnji sa Institutom za transfuziju krvi Srbije u srijedu 12. februara organizovaće redovnu akciju dobrovoljnog davanja krvi u Centru za kulturu u Lazarevcu od 10 do 16 časova. Tokom januara ekipe Instituta za transfuziju krvi obišle su više od 30 gradova i opština i na 74 akcije prikupljeno je 2882 jedinice krvi. Najuspešnija akcija održana je upravo u Lazarevcu na kojoj se u jednom danu odazvalo čak 157 osoba.